Kolašin, grad na sjeveru Crne Gore, poznat kao centarski turizma, mjesto za odmor i uživanje u prirodi, zadnjih 10 godina privlači sve veću pažnju poslovnih ljudi i svijeta nekretnina. Izgradnja turističkih i stambenih objekata je u ekspanziji, a većinom se finansiraju kreditima koje obezbeđuju banke. Jedan takav projekat pokrenula je firma Iling Inter iz Kolašina, koja je 2007. godine počela sa izgradnjom stambene zgrade. Da bi obezbijedili sredstva za izgradnju, postigli su dogovor o kreditiranju sa Prvom bankom Crne Gore. Moja firma je napravila dogovor sa Prvom bankom, s njenim menadžmentom, da nam oni obezbijede financijska sredstva za završetak te zgrade, po principu da ne bude zastoja u gradnji. Mi smo uzeli od Prve banke 950.000 eura. Dobili smo kredita 950.000 eura. Za taj dio smo dali garant hipoteke nad imovinom koja je po procenama banke bila oko 2,5 miliona eura. I to je teklo u redu negdje do proljeća 2008. Tada je banka počela da ulazi, govorimo o Prvoj banci, u neke probleme sa likvidnošću i mi smo čekali sljedeću završnu tranšu 6 mjeseci. I dobili smo je u septembru 2008. godine. Međutim, nismo dobili pun iznos, hvaljeno je još 100.000 i tada je naš saldo sa bankom, to jest naše obaveze sa bankom, su bile sve izmirene. U oktobru mjesecu mi smo prodali jedan stan i od tih sredstava isplatili oktobarsku ratu koju smo imali prema banci. Banka nas je u decembru 2008. blokirala. Imali smo neisplaćenu samo jednu ratu kredita. Što nije u skladu sa zakonom, jer zakon kaže da se ne može blokirati zbog neznatno neizvršene obaveze. Bila je obaveza samo znači jedne rate. Prva banka je blokiranjem računa preduzeća Iling Inter prouzrokovala zastoj radova na zgradi i nemogućnost završetka izgradnje. To je uslovilo da smo mi morali stati sa daljim radovima na zgradi koji su bili izvedeni u nekih procentu, možda 90%, možda i više. Zgrada je bila završena i kako tada, tako stoji i danas. Znači, zadnji radovi su izvedeni u jesen 2008. godine i nismo mogli dalje da završimo, nismo mogli nabaviti nikakva sredstva, jer niko nije htio da da kredit ili nešto slično firmi koja je u blokadi milion eura. Da bi obezbijedili novčana sredstva i dobili kredit od Prve banke za izgradnju zgrade, Iling Inter je morao staviti pod hipoteku višestruko vredniju imovinu od iznosa samog kredita. Za taj dio smo dali garant hipoteke nad imovinom koja je po procenama banke bila oko 2,5 miliona eura. Znači, ta zgrada koja se gradila, hala 700 kvadrata, zemlje oko 40 i nešto hiljada kvadrata. To je inače i upisano u svim ugovorima, vrednost tih hipoteka, tako su krediti bili jako dobro obezbijeđeni. Prva banka držala je pod blokadom imovinu sve do 2012. godine, kad je pod čudnim okolnostima prodala potraživanja Iling Intera firmi Lune Zuan iz Češke. Ona je ostala i dalje pod hipotekom u korist Prve banke do 2012. godine, kada je Prva banka potraživanja prema mojoj firmi i još prema nekih 13 drugih firmi prodala ugovorom o ustupanju potraživanja uz naknadu češkoj firmi Lunez. Hipoteke nad imovinom mojom su prešle na Lunez, tako da je dalji hipotekarni poverilac prema mojoj firmi bio Lunez, a blokade na žiro računu su ostale u korist Prve banke, što je potpuno nepojmljivo. U decembru 2012. godine Prva banka je sa misterioznom češkom kompanijom Lunez One potpisala ugovor o ustupanju kreditnih potraživanja uz naknadu. Tim ugovorom precizirano je da Česi otkupljuju dugove ukupne vrijednosti od oko 15 miliona eura za oko 7,7 miliona eura.
Ovim ugovorom sa Prvom bankom, overenim u Podgorici, 12. decembra 2012. godine, kod notarke Sonje Radović, Lune Zuan se obavezao da preuzme i 3 miliona i 127 hiljada i 447 eura duga prema Prvoj banci kompanije Terraing, osuđenog narkobosa Darka Šarića. Taj kredit Šarić od Prve banke dobio 28. marta 2011. godine. Prva banka je do 31. decembra 2015. godine od Lune Zuan naplatila samo oko 830 hiljada eura, iako je cjelokupan iznos do tada, shodno ugovoru, trebalo da bude naplaćen. Prema podacima Češkog registra kompanija, na čelu kompanije Lune Zuan nalazi se Anja Jankovski. Radi se o firmi koja ima 5 zaposlenih i koja je imala 2017. godine prihod od 172 hiljade i 648 dolara. Postavlja se pitanje kako je kompanija sa tako malim prihodom mogla da otkupi milionske dugove Prve banke i ko zapravo stoji iza te misteriozne kompanije. Meni je rečeno da je taj Lunez filijala Prve banke ili nešto slično, ćerka firma ili nešto. Tako da ja nisam obraćao neku posebnu pažnju na tu činjenicu. Dok nisam shvatio posle nekog novinskog članka na tu temu koji je objavljen, da u suštini Lunez nije uopšte firma Prve banke. Da je to nezavisna firma formirana u Češkoj, vlasnici, ne znam, neki tamo Česi. I posle toga sam pratio kako se to odvija. Čak se desila i promjena adrese i pogrešna adresa napisana i 300 nekih čuda, sve. Momenti koji su zbunjujući jednostavno, da se prosto da čovjek pomisli da se neko trudio da zametne trag svemu tome. Čak je posle firma bila vlasništvo nekih ljudi ili firme sa Kipra, pa je sad nazad vraćena, vlasnici su dvoje ljudi iz Srbije. Po zakonu Prva banka mora, kad se izvrši takva prodaja, mora da dostavi meni obaveštenja svemu tome, da mi da tačne podatke o firmi kojoj je prodala to, da mi da žiro račun te firme na koji bih ja vršio plaćanja obaveza prema toj firmi. Ništa od toga nije urađeno. Pošto ga Prva banka nije obavestila, to je bila njihova obaveza da ga obavijeste o promjeni potraživanja i da mu daju račun na koji treba da uplaćuje sredstva, to je jedan njihov propust, ali za koji nema nikakve sankcije. Jedino je olakšanje što se smatra, ako bi eventualno u međuvremenu Prvoj banci izmirio obavezu, da bi se smatralo kao da je izmirio prema ovoj firmi koja je preuzela ovaj potraživanje. Ovaj gospodin ima malo i problema što ne može da ostvari komunikaciju sa ovom firmom, pa je u nemogućnosti sad čak i svoje obaveze prema njima da izvršava. Ako njega postoji strah da možda će platiti duplo, da možda plaćanje kod slovačke firme ga neće osloboditi plaćanja kod Prve banke i obratno. Pored svih napora upravnog odbora firme Iling Inter da se dođe do rešenja problema, ispostavilo se da su predstavnici firme Lune Zuan nepristupačni za saradnju. Do negde 2017. godine, navodno njihovi predstavnici su bili jedna beogradska firma. Ja sam sa njima imao, pa da kažem, bar 10 kontakta sa dvojicom ljudi koji su predstavljali tu firmu, ali ti kontakti nisu urodili plodom. Nisam uspio uopšte da pronađem način kako da izmirim svoje obaveze i da se skinu sve te hipoteke i ako treba dio imovine da prodam, da bi razdužio sve to, ali nismo uspjeli. Od 2017. su mi rekli da oni više ne zastupaju Lunez i od tada je nastupio jedan, da kažem, vakum gdje ja jednostavno ne mogu da ih pronađem. Vlasnik firme Iling Inter kontaktirao je ambasadu Republike Češke u Podgorici u nadi da će dobiti informacije vezane za firmu Lune Zuan iz Praga. U odgovoru ambasade Republike Češke pisalo je: Uvaženi gospodine Ilinčiću, u vezi sa vašim obraćanjem, a povodom firme Lune Zuan, informišem vas da smo nakon preuzetih radnji, u skladu sa našim ovlašćenjima i konsultacija sa nadležnim organima u Republici Češkoj, došli do informacija da je navedena firma prezadužena te da joj je zbog dugovanja izrečeno založno pravo od 4.6.2021.
Nažalost, nismo uspjeli doći do aktualnih kontakata firme u vidu telefonskog broja ili e-mail adrese. Svugdje figuriše samo poštanska adresa koju ste u obraćanju naveli. S poštovanjem, ambasada Republike Češke u Podgorici. Prva banka Crne Gore, prodajom obaveza mađarskoj firmi Lunes One, gubi sva prava na potraživanja, međutim, menadžment banke ima drugačiji stav. Po mom mišljenju, Prva banka nema nikakav stvarni status u ovom problemu, jer oni su svoje potraživanje prema nama prodali, njihov odnos sa Lunesom, njihova stvar, a mi imamo sad obligacioni odnos sa Lunesom. Međutim, gospoda iz Prve banke, ja sam imao 3 sastanka sa njima u zadnjih 4 mjeseca, stalno tvrde da je to potraživanje prema njima. Ja to ne mogu da shvatim, niti da mi neko može objasniti, a davao sam dokumentaciju i ljudima koji su stvarno eksperti za te stvari. Niko nema drugačije mišljenje nego što ga ja imam. Znači, ja moju obavezu treba da izmirim prema Lunesu, a Lunes svoju obavezu, vjerovatno, ako je ima, prema Prvoj banci. I tu se završava priča. Nemam ja sad ništa s Prvom bankom. Ali oni i dalje drže blokadu na mom računu. Prva banka je sada izgubila svoje pravo, ona ga je prenijela i ona ne bi imala pravo da naplaćuje. Ali kaže, ima to u zakonu, ta formulacija, ako nije obavijestila dužnika kome treba plaćati, a dužnik ne znajući kome treba plaćati, plati njoj, smatra se da je svoju obavezu izmirio. Ali to bi onda moglo da stvori do konfliktnog odnosa onoga koji stupio potraživanje i onog koji ga je primio. Prva banka traži da prihvatim cijenu za nepokretnost koja se stoji od 17.000 kvadrata u industrijskoj zoni, prihvatim iznos od 95.000 eura, što znači 5,83 eura po metru kvadratnom. Zemljište drugog vlasnika, ne naš, koje se graniči sa tim zemljištem, se prodaje 50 eura po kvadratu. Ta zemlja je procijenjena kad je vršena uspostava hipoteke na 640.000 eura. Kako je to moguće? Vidim iz ovoga da je vrijednost ene pokretnosti koja je založena više struko veća od onog dugovanja. Ali niko, država to ne sankcioniše, država vam je dala na volju. Vi možete svoju imovinu, koja vredi 100 miliona eura, da je prodate za 1 euro, da to državu ne interesuje, ako ste vi to slobodnom voljom uradili, ako neko nije vršio pritisak, prinudu ili tome slično. Država naša zavela jedno pravilo da se što manje miješa u te odnose poverioci i dužnika, da tu pušti na slobodu, ali gdje je god velika sloboda, onda onaj koji je jači, znači ekonomski ili na bilo koji drugi način koji može da se angažuje, on i ostvari profit na račun onog koji je siromašniji. Znači, treba da uzme stanove od mene za onoliko koliko je ta hipoteka tu, da mi uzme halu koja je bila fabrika bicikla, bila fabrika traktora sa upotrebnom dozvolom, treba sve to da se uzme, da mi banka uzme za neke pare koje su možda četvrtina cijene. Je li to način kako se ponaša prema svom klijentu jedna ozbiljna banka? Sigurno nije. Vlasnik firme Iling Inter tvrdi da je sve jasno i čisto sa njihove strane, kao i da se do rješenja nastale situacije lako može doći uz poštovanje zakonskih propisa i pravila poslovanja. To nije problematično uopšte. Ja dugujem toliko i toliko para, ne moramo mi da se pogađamo koliko ja dugujem. Sve se iz dokumenata, iz ugovora može izračunati. Meni je izračunao sudski vještak finansijske struke koliko sam ja dužan. To koliko sam ja dužan, ja jednostavno njima platim, oni skinu hipoteke sa moje imovine. I završena priča. Ali ne može da visi mojih 17.000 kvadrata. Ja dugujem Lunesu, a Prva banka to drži
za sebe. Imate li, pitam, ovlašćenje za stupate lunez? Nemaju. Dobit ćemo ga. Imate li ga? Nemamo. Šta ćete vi dobiti ili nećete dobiti, ja ne znam. Tako da, vrlo je situacija zamršena, nepotrebno zamršena. Sve za jedan dan da se završi. Uz dobru volju i poštovanje zakona. Da bi rješili problem sa Prvobankom Crne Gore, koji se godinama odugovlači, menadžment Ealing Intera je morao pravdu da traži na sudu. Ja sam dugo vremena pokušavao da pronađem neko rešenje, vansudsko rešenje sa Prvom bankom. U prvom redu iz razloga nekih i ranijih poslovnih odnosa sa njima, koji su završavani na jedan, da kažem, normalan način. Međutim, nisam uspio. I kad sam više došao da nemam drugu soluciju, ja sam podnio zahtjev Privrednom sudu 21. septembra prošle godine da se izvrši deblokada. Kažem, evo već tada do danas nema nikakvog rešenja od njih po tom pitanju. Pravno, jedinu on mogućnost ima da položi cjelokupni svoj dug sa svim kamatama u depozit suda, da onda poslije toga pozove da mu izdaju ispravu podobnu za brisanje hipoteke, a ako i tada izostane ta, ne izdaju mu ispravu pogodnu za brisanje hipoteke, on može preko suda da izdesuje takvu ispravu, ali pod uslovom da cjelokupni dug sa svim kamatama položi u sudski depozit. E sad, to su dosta nepovoljna ova rješenja, ali zakon jedino tu mogućnost daje. Prvo sam iznenađen ponašanjem banke. Ja sam dugo vremena u poslu, od svoje 26. godine sam direktor u društvenom i privatnom sektoru. Napravio sam mnogo poslova, ali ovakav odnos još nisam doživio. To je jedan način poslovanja koje je određenim strukturama u ovoj državi, pod broj jedan mafijaškim strukturama, država omogućila. Kod nas zadnjih 30 godina došlo je do velike promjene u pravnom položaju povjerioca i dužnika. Mi smo nekad u našem pravu imali dosta pogodan položaj dužnika. Međutim, to se sad promijenilo za 360 stepeni. Ja mislim da možda nema države u Evropi gdje je položaj dužnika teži nego što je to sad po našem zakonodavstvu. Vidite, praktično vi možete čovjeku da mu sve ponesete, osim, ne znam, neke invalidine, ortopedskih pomagala, ordena i medalja, sve drugo može biti plijen od izvršitelji, sve se može oduzeti, praktično čovjeku može da se uništi budućnost, da ostane bez elementarnih sredstava za život. Naše zakonodavstvo je sad tako da možete dužnika potpuno da ga ekonomski uništite. Mi nemamo ni tih propisa o ličnom stečaju koje imaju neke zapadnoevropske zemlje i interesantno je da niko na to ne ukazuje pažnju na potrebu izmjene zakonskih propisa u tom pravcu, a svjedoci smo vrlo često velikih porodičnih tragedija, da ljudi izvršavaju samoubistvo zbog nemogućnosti da plate dugove, ljude izbacuju iz stanova i tako dalje. Sve će toga biti. Vi imate na zapadu profesionalne firme, moguće da ova jedna od takvih, koje se bave otkupom tih potraživanja i onda oni imaju snagu da to provedu i da naplate te dugove. 2009. godine je donesen novi zakon o izvršnom postupku, kojim je stari zakon stavljen van snage. U čemu je bitna razlika između ta dva zakona? U starom zakonu je bilo da se nepokretnost stavljena pod hipoteku ne može prodati za manje od 2/3 procijenjene vrednosti. Novim zakonom 2009. godine negdje februara je stavljeno da se to može prvi prodati po procijenjenoj vrednosti, drugi put za 50%, treći put za 1 euro. E, taj treći sistem je vrlo prisutan u Crnoj Gori, gdje su se mnoge nepokretnosti prodale ne znam kome, za iznos koji je trećina, petina, deseti dio
njene stvarne vrednosti. Taj zakon je donijela naša skupština na predlog naše vlade, 100% suprotno interesima običnih ljudi i klijenata banaka. Su li tamo čisti ljudi u pamet da razmišljaju da je i taj čovjek koji je podigao kredit neko koji ima svoje prava, a ne samo prava ima banka da ga, ajde ne kažem neki ružni termin, da mu uzme sve što može i da ga još ostavi dužni. To je problem koji mnogi, a u ovom slučaju Prva banka, zloupotrebljavaju. A oni se kreću u okvirima zakona, zamislite. To je problem. Da li će država uskladiti zakone i snažnije djelovati protiv onih koji ih ne poštuju, pokazat će vrijeme koje je pred nama, dok drugima koji nemaju pomoć državnih institucija i prema kojima su trenutni zakoni loše postavljeni, ostaje da se sami bore za pravdu. Nadam se da će u ovoj državi i početi malo drugačije, da djeluje pravni sistem koji je, nažalost, u ovom času napravljen onako kako ne treba da radi, a ne onako kako bi trebalo da radi. Ja imam određenu, što bi rekli, zaštitu u svemu tome, a to je što ni oni ne mogu ništa da urade zakonski protiv mene. Jednostavno ne mogu. Meni ne smeta hipoteka na halu, ako je baš to krajnja stvar, ali mislim da će se i to završiti. Jer imaju tu neki momenti zakonski, neki mogući putevi da se i to riješi. I ćeraćemo se, što rekao jedan naš, ćeraćemo se.